Dobrodošli na utakmicu osmog kola u kojoj će se sastati Loznica i Vladislav iz Pećine. Loznica će danas nastupiti u sledećem sastavu. Broj 1, Divac, 2, Petić, 15, Lazić, 16, Obadović, 17, Rižić i 18, Brdaković. Za ekipu Brnjeg Srema nastupit će sledeći igrači. 12, Starčević, 3, Soldatović, 4, Đorđević, 6, Andrejević, 15, Šalipun, 9, Mitrušić, 19, Lečić, 14, Rakić, 21, Čigoja, 22, Dobro, dobro.